Kada se gleda ukupna slika ekonomije u Srbiji, jedna od retkih tački u kojima globalni trendovi idu na ruku Srbiji jeste upravo poljoprivreda. Sve veći broj stanovnika planete Zemlje stavlja sve veći pritisak na poljoprivredu, tako da cene prehrambenih proizvoda rastu sa trendom da na tako visokom nivou trajno i ostanu. Taj trend trebalo bi da Srbiji obezbedi znatno veće prihode od poljoprivrede i bude neka vrsta kompenzacije za gubitke na drugim poljima ekonomije. Ipak Srbija ima veliki potencijal i u energetici, pa to ne znači nužno prihode za budžet. Čak je potpuno suprotno, tako da je sasvim realna bojazan da bi se u sektoru poljoprivrede moglo desiti isto. Jedan problem je krajnje prevaziđen sistem poljoprivrede, koji je po prinosima daleko ispod najnižih stopa prinosa u razvijenom svetu. Drugi problem je nepostojanje adekvatne infrastrukture, tako da poljoprivreda u Srbiji većim delom predstavlja jednu veliku meteorološku igru na sreću, nego ozbiljan sistem privređivanja, u kome su rizici neprijateljskih klimatskih trendova svedeni na minimum. Treći problem je sličan onom u maloprodeji, a tiče se monopola, diktiranja nerealno visokih cena domaćem tržištu, tako da sama država mora da se bori kako bi ograničila praktično neverovatan nivo marži na prehrambene proizvode. Ovaj problem upozorava kako bi umesto novih prihoda od poljoprivrede Srbija u negativnom scenariju mogla dobiti samo veću inflaciju i rast cena hrane. Posebnu priču predstavlja priča o vlasništvu nad poljoprivrednim zemljištem, pošto su nedavne transakcije prilikom prodaje nekih navodno domaćih trgovinskih lanaca pokazale da su u pitanju strani pravni subjekti koji ispumpavaju bez dinara poreza ogromna sredstva iz ekonomije Srbije na destinacije offshore kompanija širom sveta. Pravo pitanje je može li se desiti da ono što se danas smatra poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu poslovnih ljudi koji su poreklom iz Srbije, na kraju se pokaže kao vlasništvo neke kompanije sa sedištem u Kipru, Sejšelima ili Kajmanskim ostrvima. I da onda po istom modelu po kome je sektor maloprodaje ostao van poreskog sistema i poljoprivreda postane još jedna platforma za ispumpavanje novca iz Srbije bez ikakvih poreskih prihoda za Srbiju. Takođe, jedan od ključnih izazova koji stoje pred poljoprivredom u Srbiji jeste i odluka vezana za proizvodnju biogoriva. Pošto su ranije ratifikovane obaveze Srbije da 10% biogoriva koristi kao aditiv fosilnim gorivima, ostale na marginama energetskog sporazuma kojim je privatizovan NIS, tako da se iz nekih razloga 10% uvoze nafte ne zamenjuje sa domaćim biogorivom, iako Srbija u Šidu ima najmoderniju rafineriju biodizela u ovom delu Evrope. Isto je i sa tržišnim viškovima kukuruza, koji na svetskom tržištu koštuju mnogo ako se prodaju kao bioetanol, a mnogo manje ako se prodaju kao prehrambena sirovina. Upravo zato 71. konferencija Danas konferenc centra poljoprivreda i globalni trendovi cena hrane realizuje se u saradnju sa ambasadama Izraela i Sjedinjenih Država s ciljem da ukaže na sve mogućnosti koje sa sobom nosi globalni trend rasta cena hrane, kao i kako u tom procesu Srbija može daći šansu za ekonomski i društveni razvoj, a ne novu šansu za monopole, visoke cene hrane i inflaciju.